Članovi šahovskog kluba Tribunija su na turniru u Gacku osvojili 10 medalja. Zamjenik predsjednika kluba, Đorđe Karić, istakao je da je veoma zadovoljan postignutim rezultatima, dok je član kluba, Slađan Kujačić, koji je osvojio prvo mjesto u kategoriji do 12 godina, naglasio da je od ranije poznavao taktike protivnika i tako ih lakše pobjedio. Ta Liga Stare Hercegovine je nastala prije par godina, jedna zaista divna ideja, gdje djeca uzrasta od 7 do 18 godina imaju prilike da igraju šah. I to je jedan od serije turnira. U Gradsku je učestvovalo 50 takmičara iz čitave Hercegovine. Ove godine smo napredili tu Ligu Hercegovine. Prije se paravalo ručno paravanje, to je mnogo oduzimalo vremena. Od ove godine paravanje se vrši kompjuterski i sljedeći korak koji na kome intenzivno radimo jeste da imamo jednog licenciranog sudiju koji će imati da te turnire, da kažem, rejtinguje na zvaničnu FIDE stranicu. Pa veoma lijep je, lijep sud isti u turniru u Gacku. To je jedan tradicionalan turnir, očekivao sam prvo mjesto jer su već stari protivnici i znamo prilike gdje smo. Pa, što sam već rekao, uspio sam da pronikam u njihove ideje.